U julu je počinjeno ukupno 70 krivičnih djela, od kojih je 57 iz oblasti opšte kriminaliteta, a 3 za zloupotrebe opojnih droga. Navedeno je u Policijskoj upravi Bijeljina u okviru sagledavanja situacije tokom proteklog mjeseca. Povećan je ukupan broj krivičnih djela za 4,5% u odnosu na isti period prošle godine, navedeno je u Policijskoj upravi Bijeljina. Podneseno je 66 izvještaja protiv 66 lica sa 70 krivičnih djela. U posmatranom periodu evidentirano je 18 slučajeva zloupotreba opojnih droga, od toga 3 krivična djela. Također, evidentirano je 5 krivičnih djela privrednog kriminaliteta, a radi se o krivičnim djelima zloupotreba službenog položaja, pronevjera i jedno krivično djela obmana pri dobijanju kredita i drugih pogodnosti. Za navedena krivična djela podnesena su 4 izvještaja protiv 5 lica. Evidentirana su 4 ilegalna migranta, što je za 67% manje nego prošle godine, a evidentirano je 108 saobraćajnih nezgoda tokom mjeseca jula. U navedenim nezgodama nastradalo 56 lica, od čega 6 lica zadobilo teže tjelesne povrede, 46 lica zadobilo lakše tjelesne povrede, a 4 lica su nažalost smrtno stradala. Policijska uprava Bijeljina će do kraja tekućeg mjeseca provoditi aktivnosti pojačane kontrole učesnika u saobraćaju s akcentom na kontrolu brzine i kretanja i kontrolu vožnje pod dejstvom alkohola, te ovom prilikom apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da povedu više računa o svojoj bezbjednosti i bezbjednosti drugih učesnika, poštujući saobraćajne propise. U ovom periodu dogodilo se 71 saobraćajna nezgoda sa materijalnom štetom. Saobraćajne nezgode sa poginulim licima registrovane su na području Bijeljine, Ugljevika i Šamca. Na području grada Bijeljine registrovana je jedna saobraćajna nezgoda u kojoj su 2 lica zadobila smrtne povrede. Najugroženije kategorije u saobraćajnim nezgodama sa težim i smrtnim povredama su vozači dvotočkaša. Naime, u ovim nezgodama jedan vozač mopeda je zadobio smrtne povrede, 3 vozača mopeda su zadobila teže i jedan vozač motocikla, što čini 50% u odnosu na ukupan broj teže i smrtno povrijeđenih lica u saobraćajnim nezgodama. U okviru javnog reda i mira zabilježeno je da je počinjeno ukupno 50 narušavanja javnog reda i mira, što je manje za 24% u odnosu na isti period prošle godine. U narednom periodu će biti pojačana policijska kontrola u blizini škola zbog početka školske godine, kao i u okviru pripremnih aktivnosti u vezi sa održavanjem opštih izbora najavljeno u Policijskoj upravi Bijeljina.